pa skoro posle dva meseca snežne blokade, opština Sjenica i mi zaposleni u njoj možemo da odahnemo s obzirom da imamo mnogo manje intervencija, mnogo manje bolesnih. Skoro sva sela na teritoriji opštine Sjenica su deblokirana, sa zadovoljstvom da kažemo, i skoro do svake kuće je očišćeno. Ima još nekoliko sela i nekoliko zaseoka gdje to nije urađeno. Očekujem to do u narednih nekoliko dana, to znači do ponedjeljka, utorka, da će 95% teritorije opštine Sjenica da bude deblokirano. Obzirom da do sad škole nisu radile, mi smo doneli odluku da škole počnu sa radom u ponedjeljak. Do svih škola je očišćeno, đaci, pešaci i đaci koji se nalaze u blizini škole mogu bez nesmetano da dolaze do svojih učionica i nastava će početi sa radom onako kako treba u normalnim okvirima. Sadašnji problem i ono što trenutno rešavamo i što je predstavlja problem za opštinu Sjenicu, to je grad, je pojava mogućnosti poplava. Mi smo već sad preduzeli neke određene aktivnosti gdje smo uposlili nekoliko privatnih građevinskih firmi koje sa velikim mašinama rade na produbljivanju i sanaciji kritičnih mesta rečnih korita, tako da ta voda koja se pojavi nesmetano utiče iz našeg grada. Nadam se da do toga neće doći, ali mi ćemo uraditi sve što je u našoj moći da ne dođe do poplave. Pa mogu da kažem da ima dosta objekata koji su popustili pod težinom snega i mnogi su se kuće srušile, štale i garaže i negdje senjaci. Mi smo formirali dve komisije koje obilaze i prave zapisnike, utvrđuju nastalu štetu na tim objektima. Naš zadatak je da to dokumentujemo i da prenesemo krizu za vanrednu situaciju Republike Srbije. Nadam se i želja će nam biti i tražit ćemo od vlade Republike Srbije da tim ljudima nadoknadi svu štetu, da izvrše sanaciju svojih oštećenih objekata.